Film San o krugovima premijerno je prikazan u decembru prošle godine na 15. godišnjicu od smrti košarkaša Mirze Delibašića. Prvo regionalno predstavljanje doživio je na 6. festivalu sportskog filma na Zlatiboru, koji se na ovoj atraktivnoj planinskoj turističkoj destinaciji održavao od 29. juna do 2. jula. San o krugovima, čiji je reditelj i producent Zoran Pavljašević, je na pomenutom festivalu osvojio nagradu za najbolji film o visokim moralnim vrijednostima u sportu. U obrazloženju žirija između ostalog stoji: akteri ovog filma, 17 učesnika olimpijskih igara iz tuzlanskog kraja, poslije mnogih godina i decenija od izgaranja na sportskim borilištima, ostavljaju u amanet svim budućim sportistima veličanstvenu poruku ljubavi i prijateljstva. Snaga pojedinih iskaza koje autor nenametljivo ugrađuje u uzbudljivu priču o trajanju i nestanku parčeta istorije na ovim balkanskim prostorima ubrzava puls gledaoca i zaiskri poneku suzu. Žiri posebno pohvaljuje autora filma za doprinos kulturi sjećanja. Prijava ovog filma na ovaj festival je bila kao i za svaki drugi festival. Međutim, drago mi je što se priča proširila na mnogo viši nivo, što su danas sa nama na Zlatiboru bili predstavnici kantonalne vlasti, predstavnici gradske vlasti, zajedno sa sportistima, odnosno akterima, protagonistima ovog filma. Zahvaljujući vladi Tuzlanskog kantona i turističkoj zajednici Tuzlanskog kantona, i akteri filma imali su priliku učestvovati na festivalu i biti, kako su to nekada činili na sportskim borilištima, ambasadori regije iz koje dolaze. Prisutnost tih sportista je autentičnost. To su žive legende koje su učestvovale na olimpijadama i svim ostalim takmičenjima, i to su imena koja su prepoznatljiva na prostorima ex-Jugoslavije. I zaista i kao ministar i kao predstavnik vlade sam ponosan što se danas nalazim ovdje i što ću da učestvujem u svim aktivnostima vezane za događaje koje će se događati na Zlatiboru. Sportisti su najbolji ambasadori jedne zemlje i najbolji promotori, znači, mjesta i regiona iz koje dolazi. Mi ovdje da ne nabrajamo imena, ta su imena poznata od Slovenije do Makedonije, tako da su sportisti jedan važan faktor u promociji turizma iz regije i države koje dolaze. Mi smo oduševljeni, celokupna ekipa, evo vidite da sami se družimo, intenzivno se družimo, tako i sa ovim kolegama koje smo zatekli ovdje i prepoznali. Izuzetno jedno druženje, fin osjet i ugodan boravak, sve smo spojili u korisno. Tuzla i kanton nisu ni svjesni koliko je film napravio promociju grada, ujedno i kantona, i drugom vidim da ima još dosta poziva da se ide sa ovim filmom, i mislim da je to pravi pogodak, pre svega što je izuzetno dobro i kvalitetno napravljen. To je baš ono vraćanje na lijepe stvari, na lijepe trenutke koje smo imali, što ja moram uvijek spominjati tu, na tu bivšu Jugoslaviju. Smo imali jedno veliko druženje, prijateljstvo i sve te. Pored ovoga svega što se dešavalo sportsko, mi smo imali jedno veliko prijateljstvo koje smo danas to zadržali, i vidjeli smo se ovi mnogo dobri prijatelji koji su igrali, prijatelji koji nisu samo iz fudbala, iz drugih sportova, iz košarke, iz vaterpola, iz onih koji sam ja viđao i kad sam išao i na olimpijadi, gdje smo se sretali, pa imamo ljudi koji nisam vidio po 30 godina. Tako da sam, da mi je bilo oduševljenje, i to je više da se vraća, da ljudi se sjećaju tih lijepih stvari. Ono što mogu da kažem, da je samo priznanje da se film prikaže na ovome festivalu velika stvar, ne samo za sportiste koji su akteri u tom filmu, nego je velika stvar da se ovdje prezentira i grad Tuzla i da se prezentira i Tuzlanski kanton. Film je uz promociju sporta inicirao i susrete delegacija vlade Tuzlanskog kantona i gradske uprave Tuzla sa lokalnim zvaničnicima, te susrete predstavnika turističkih zajednica Tuzlanskog kantona i Zlatibora. Domaćini su omogućili da jedan od sadržaja festivala bude i predstavljanje turističkih potencijala Tuzlanskog kantona, i to na centralnom gradskom trgu, kao i u kongresnom centru gdje su bile projekcije filmova. Mogu slobodno reći da
ono što turistička zajednica radi, što joj je na kraju krajeva i u opisu posla, ovaj film o krugovima je dao poseban pečat. Dakle, evo i ovdje turistička zajednica Tuzlanskog kantona zajedno sa ostalim institucijama, prije svega resornim ministarstvom i vladom Tuzlanskog kantona, pričaju jednu lijepu priču o našem kantonu, o našem gradu Tuzli, prije svega misleći na izuzetan potencijal koji Tuzla ima, koji ima Tuzlanski kanton, upotpunjeno tim sportskim velikanima koji su evo i ovdje zajedno sa nama prisutni i gdje je i turistička zajednica i sama gospoda sportisti itekako dobro dočekani. Prepoznat je kvalitet onog domaćinskog odnosa koji je Tuzla i Tuzlanski kanton ima. I evo zajedno sa turističkom organizacijom sa Zlatibora nastavljamo suradnju, nadamo se još dubljim odnosima i nadamo se i njihovoj uzvratnoj posjeti u ovom poslovnom smislu, a naravno da privučemo i ovu ciljnu grupu, odnosno turiste sa ovog područja, da budu posjetitelji Tuzle i Tuzlanskog kantona. To je već sada prevazišlo Ministarstvo trgovine i turizma i saobraćaja, s tim da će oni sada direktori, znači, dogovarati konkretne korake koje će podržavati i vlada Tuzlanskog kantona i ministarstvo. Mi ovdje trebamo da naučimo od njih i organizaciju i prezentaciju, znači, turističkih potencijala u Tuzlanskom kantonu. Tako da u narednom mjesec, dva dana će, znači, direktori da se sastanu i da dogovore tačno konkretne korake u pravcu, znači, razvoja turizma na Tuzlanskom kantonu i obrnuto na Zlatiboru. Tuzlanski kanton i turistička organizacija Zlatibor već imaju potpisan protokol o saradnji, a ova posjeta bila je prilika za unapređenje dosadašnje saradnje i kreiranje smjernica za dalje zajedničko djelovanje. Delegacija je prisustvovala i svečanoj sjednici u povodu Dana opštine Čajetina. Jedna od mnogobrojnih manifestacija koje je opština Čajetina i turistička organizacija organizuju tokom godine. Poznato je da Zlatibor važi za srpski turistički centar, ali naša nastojanja jesu da se što više baziramo na taj zdravstveni, sportski turizam i kulturni turizam. I ovdje na ovakvim manifestacijama je najbolja prilika da to pokažemo, da istaknemo sve one ljude koji su ostavili ogroman doprinos u prethodnom periodu u svetu sporta, u kulturi i da se ne zaborave, a mislim da je to najbolji način da se ponovo povežemo kroz sport, kroz kulturu, to će se najlakše uraditi. Vi ste naravno dobrodošli, kako i vi, tako i svi vaši Tuzlaci, svi stanovnici Tuzlanskog kantona. Tačno je da smo krajem prošle godine pokrenuli saradnju sa Tuzlanskim kantonom, jer je i u budućnosti i svakako u periodu koji je za nama, Tuzlanski kanton je jedna jako zanimljiva i specifično tržište za naš Zlatibor. Smatramo da možemo da ponudimo vašim zemljacima neke dodatne sadržaje, atrakcije koje naše mjesto nudi, a i zaista saradnja sa ljudima sa kojima smo stupili u kontakt, prije svega iz turističke zajednice Tuzlanskog kantona i sa samim ministrima, daje i uliva nam povjerenje da će ta ova saradnja biti uspješna i dugovečna. Posebno se radujemo što ste naši gosti kako na Danu opštine, tako i na ovom festivalu sportskog filma. Svima smo imali priliku da vidimo premijeru filma o zvezdinoj zvezdi Draganu Đajiću, koja je oduševila sve prisutne na festivalu. Nadamo se da ćemo uspjeti da vam prenesemo neka znanja i iskustva. I intencija vlade Tuzlanskog kantona i aktivnosti ministarstva idu u tom pravcu i ovo je, neću reći vrhunac, ali ovo je ovaj nastavak saradnje i u ovom pravcu koje je prošle godine u Gradarcu potpisan protokol u saradnji sa Zlatiborom. Uz predstavljanje turističke ponude Tuzlanskog kantona nagrađen je i grad Tuzla i to posebnom nagradom za istrajavanje u njegovanju sporta i fizičke kulture. Veliku zahvalnost dugujemo Zoranu Pavljaševiću i ovom
predivnom filmu koji će sutra biti prikazan ovdje na Zlatiboru. Ono što su naši sportisti dugo godina unazad radili i ostvarili prikazano u jednom filmu. To nam je izuzetno potrebno za kulturu sporta, ako tako mogu da kažem, za naš grad i za naš region, da svima ostane zapisano šta je to što su naši sportisti ostvarili i koliko je vrijednih rezultata bilo. Film San o krugovima nastao je u produkciji Star Art iz Tuzle i Akademije dramskih umjetnosti u Tuzli. Uz nagradu za najbolji film o moralnim vrijednostima u sportu, San o krugovima je nagnao organizatore festivala sportskog filma da ovogodišnju nagradu za životno djelo dodijele posthumno najtrofejnijem bosansko-hercegovačkom, ali i evropskom košarkašu svih vremena, Mirzi Delibašiću. Izuzetno sam ponosan što je ovaj film inicirao da ovaj festival jednu od svojih najprestižnijih nagrada, to je nagrada za životno djelo, upravo dodijeli našem najboljim sportisti svih vremena, Mirzi Delibašiću, i to je ono što me čini izuzetno ponosnim. Ovom prilikom želim da se zahvalim i vašoj medijskoj kući, bez čije podrške ovaj film sigurno ne bi ostvario ovakav uspjeh kakav je ostvario i što i dalje pratite njegov život. Jako mi je drago što prije svega sam bio u Tuzli kada je bilo premijera i kada sam osjetio zaista iskrene emocije od svih tih ljudi koji su bili u tom trenutku u samoj projekciji. A posebno mi je drago što je to prepoznato. To je nešto najljepše kada u tvojoj zemlji, u rodnom gradu mog oca, napravi se jedan takav film o asovima nekadašnjeg sporta za sva vremena, naravno. A onda sam dobio priznanje od komšija, susjeda. To je nekako jedna lijepa priča koja očigledno ima svoju glavu i svoj rep. Naravno, do repa treba još doći i nadam se da će proći mnogo vremena i da će ovaj film koji ste vi napravili biti prikazan u raznim dijelovima svijeta. A meni kao sinu Mirze Delibašića preostaje da budem ponosan. Na festival je prijavljeno više od 150 filmova, od kojih je 20-ak odabrano u zvaničnu takmičarsku selekciju. Nama je sreće što smo uspostavili jednu festivalsku, kako bih ja rekao, neku konstrukciju, da imamo mogućnost da tokom cele godine ovaj festival živi pre nego što se premijera festivala odvija. Tako da mi blagovremeno imamo i dobre kontakte sa određenim sportskim institucijama, sa umetnicima iz sveta koji rade ovakve programe, sa festivalima održavamo dobre kontakte. Festival je zvanično otvoren premijernim prikazivanjem dokumentarnog filma o legendi jugoslovenskog fudbala Draganu Džajiću, filmom Džajić u produkciji Al Jazeera Balkans. Ta imena sa prostora bivše Jugoslavije, sa prostora naše Bosne, meni daju taj neki šlagvort da pokušam koliko toliko da iskoristim vrijeme i da ostavimo nešto tim mlađim generacijama da vide kako su to sportisti bili, kakva su to imena bili i kako se dolazilo do uspjeha. Jer ako vidite da jedan dječak dolazi iz Uba 60 km svaki dan autobusom na trening i uveče se vraća, koliko je potrebno tu želje, odricanja i tako dalje da biste postali veliki. Prema tome, mislim da ovo ima jednu ovako finu odrednicu za ove mlađe ljubitelje sporta. Šesti festival sportskog filma je na jednom mjestu okupio brojna sportska imena sa prostora bivše Jugoslavije, a neki od susreta bili su posebno emotivni. Meni je posebno drago da sam sreo moje prijatelje iz Tuzle sa kojima sam biticao dosta dugo godina, jer sam radio u Vatrogasnom savezu Jugoslavije kao savezni kapitan 20 godina, a Zlatan Saračević, Vinko Galušić, njihov trener Latifagić su ostali jedan neizbrisiv trag u mom srcu i u mojoj duši. Tuzlanski kanton i Zlatiborski kraj imaju povezanost koja datira nekoliko decenija unazad. Uz saradnju na polju ekonomije, trgovine, medicine i turizma, boravak vrlo brojne delegacije iz Tuzla i Tuzlanskog kantona na festivalu sportskog filma ovu je saradnju proširio i na polja kulture i sporta. Zlatibor je jedna od najatraktivnijih turističkih destinacija na Balkanu, čija se ponuda kontinuirano razvija i širi.
Mi smo po zvaničnoj statistici Republičkog zavoda za prošlu godinu bili zvanično najposjećenija srpska planina. Zlatibor zaista raspolaže dobrim kapacitetima. Mi se iz lokalne samouprave svi trudimo zaista te infrastrukturne projekte, pre svega podignemo na jedan viši nivo. Ono što Zlatibor razlikuje od svih ostalih turističkih destinacija, to je bogatstvo sadržaja. Turista koji ovde dođe može da uživa u jednodnevnim izletima. U ponudi imamo preko 10 jednodnevnih izleta, znači ni jedan dan može da boravi 10 dana na Zlatiboru, svaki dan će biti različit od prethodnog, svaki dan će biti drugačiji, pun novih izazova i iskustava. A ako ne želi turista koji dođe tu da se udaljava prosto sa iz ovog samog turističkog centra, ovde može da uživa zaista u velikom bogatstvu sadržaja. Juče je otvoren i Dino park, najveći zabavni tematski park te prirode u ovom delu Balkanskog poluostrva, tako da u principu turisti mogu da uživaju to u nekom dodatnom sadržaju. Zavisa na šesti festival sportskog filma spuštena je svečanom dodjelom nagrada, na kojoj su bosansko-hercegovački stvaraoci bili veoma uspješni, a festival je poslužio i kao izuzetna prilika za susrete, povezivanje i unapređenje dosadašnjih odnosa. San o krugovima svoje regionalno putovanje nastavlja projekcijom na jednoj od najznačajnijih filmskih smotri u regionu, Sarajevo Film Festivalu.